Budžet za narednu godinu došao je na red u Skupštini Srbije, raspravlja se od jutros, a obrazlažući budžet premijer je rekao da je to šansa za novi početak. U Skupštini je naša koleginica Tanja Aleksić. Tanja, zašto je novi budžet šansa za novi početak? Da, šansa za novi početak, to je rečenica koju često koristi premijer Srbije Ivica Dačić. Ovoga puta taj novi početak odnosi se na predlog budžeta za 2014. godinu. Premijer kaže da se od ovog budžeta, odnosno možda već od danas, na drugačiji način razmišlja o ekonomiji, na drugačiji način će se rešavati sve ona ključni problemi u privredi. Dačić obećava da će se vlada potruditi, odnosno kaže da će biti stabilne plate i penzije, ali obećava smanjenje deficita i dalji privredni rast. Sa njime danas ovdje u parlamentu bili su naravno ministar finansija i ministar privrede Saša Radulović. Ministar finansija kaže budžet nije idealan, ali je realan, najbolji u ovom trenutku. Ministar privrede obećava da će privreda biti postavljena na realne osnove, a da će zapravo glavni nosioc privrede biti privatni sektor. Danas njih trojica ovdje u parlamentu, mada nekad ovdje stariji skupštinski izveštači pamte i kada su na raspravi o budžetu bili prisutni i svi ministri u vladi. Studio. A Tanja, kaži nam kakvi su sve stavovi izneti za vreme rasprave? Pa nekako kao i uvek, kako je to u Skupštini Srbije, vlast hvali, opozicija kritikuje. Ono što je možda ključno, to je da opozicija ne vidi taj novi početak. Najvažnija kritika ili ključna u ovim trenucima je to da zapravo ova vlada radi onako kako su radili prethodne, da se previše zadužuje, da nema reformi i da zapravo sve ono što smo danas ovdje mogli da čujemo i o čemu govori ministar Krstić, da to sve zapravo neće doneti boljitak građanima Srbije, da neće osjetiti taj ekonomski oporavak. Evo što su rekli neki od predstavnika i opozicije, ali i vlasti. Nije idealan, ali je odgovoran i jedini moguć u ovom trenutku. Tako je budžet za 2014. predstavio premijer Ivica Dačić. Ovaj budžet sigurno nije definitivno rješenje, ali jeste prvi korak ka njemu. Zajedno sa setom zakona o kojima ste imali priliku da raspravljate prethodnih dana, ovo je preduslov da se reformski proces uopšte započne. I tu, kao što znate, nećemo da vas lažemo. Naredne godine predviđeni prihodi državne kase iznose 930 milijardi dinara, troškovi 1113 milijardi, što deficit dovodi do cifre od 183 milijarde dinara, odnosno 4,6% bruto nacionalnog dohotka. Zaduženje u sledećoj godini biće 6 milijardi evra. Novih zaduživanja neće biti bez odobrenja Skupštine. Sve ono što moramo da uradimo, ponovit ću to, moramo da uradimo da ne bismo imali deficit od 9% koji bi stvarno bio najveći u ovom trenutku u Evropi i da ne bismo se suočili sa krizom javnog duga u periodu od već godinu do 2 dana. U vladi kažu da ovako prekidaju staru politiku koja je Srbiju koštala gubitka više od 300.000 radnih mesta. Dok smo kupovali radna mesta na tuce, gubili smo ih na 1000. Takva politika je perpetuum mobile ekonomska politika i ona ne može dati druge rezultate osim ovih koje smo dobili. Građani Srbije su svedoci posledica takve razorne ekonomske politike. Sproveli smo jednu pljačkašku privatizaciju. Opozicija ne veruje da će novi budžet doneti razvoj i rast. Činjenica da je prošla vlada, odnosno vaša vlada koja je bila prošla i ova rekonstruisana, zadužila za 33% ukupnog duga. I da se sa 15 milijardi evra došli smo na gotovo 20, nešto milijardi evra, a novim predviđenjima planirate da zadužite državu još 5,7, odnosno 6 milijardi. Nema investicija za poljoprivredu, nema investicija za zdrave fabrike, a daje se čak nekih 20 milijardi dinara za bivša preduzeća u restrukturiranju. Još ministar pred živim premijerom ovde kaže da su bivša propala društvena preduzeća budućnost srpske privrede. Za Savez vojvođanskih Mađara predlog budžeta za 2014. nije prihvatljiv jer Vojvodina nije dobila sredstva koja joj pripadaju po Ustavu.